U Beogradu danas je sastanak dva politička i jednog vjerskog lidera. Aleksandar Vučić, Milorad Dodik i patrijarh Porfirije razgovarali su o situaciji u regionu i ključnim pitanjima od nacionalnog interesa za srpski narod. U kratkom saopštenju nakon sastanka Vučić je najavio održavanje skupa državnih organa Srbije i RS-a. Odmah je na to reagovao ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković, koji je srbijanskom predsjedniku objasnio da državni organi RS-a ne postoje, uz poruku da pružena ruka nije znak slabosti. U Beogradu neočekivan susret. Aleksandar Vučić, Milorad Dodik i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije u Vili Mir razgovarali su o situaciji u regionu. U šturom saopštenju nakon sastanka najava skupa svih državnih organa Srbije i RS-a, koji će se i organizovati na prostoru manjeg entiteta. Razgovarali smo i o predstojećim važnim susretima delegacija Republike Srbije i RS-a. Sa posebnom pažnjom sam saslušao predsjednika Dodika povodom svih dešavanja u RS-u i Bosni i Hercegovini i dogovorili smo da u najkraćem roku organizujemo skup svih državnih organa Srbije i RS-a na teritoriji RS-a. Kratku lekciju o tome da državni organi entiteta ne postoje srbijanskom predsjedniku održao je ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković uz oštru poruku da pružena ruka nije znak slabosti. Predsjedniče Srbije, ne postoje državni organi RS-a. RS je entitet u suverenoj državi Bosni i Hercegovini. Svaki vaš dolazak u taj dio naše domovine je dolazak na teritoriju Bosne i Hercegovine. Vi kao predsjednik Srbije, koji je više puta rekao da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, u javnim obraćanjima trebate stvari nazivati pravim imenom. Nakon što vaši saradnici pozivaju na stipendiranje studentica koje veličaju ratne zločince i počinjene zločine, nakon najave vaših saradnika da će graditi spomenik Draži Mihajloviću, nenamjerne, odnosno namjerne poruke poput ovih nas vraćaju nazad, ne idemo ka stabilnosti regiona i međusobnom uvažavanju. Naša pružena ruka je znak naše snage i naše želje da stvari idu ka stabilizaciji odnosa, nikako nije znak naše slabosti. Ovaj sastanak dva politička i jednog vjerskog lidera došao je u jeku strašnih međunarodnih pritisaka na entitet RS, koji se suočava sa najvećom krizom, finansijskom i egzistencijalnom, još od završetka agresije na Bosnu i Hercegovinu. Koliki će teret na sebe preuzeti zvanični Beograd u nastojanjima da zaštiti RS i Milorada Dodika, definitivno će biti jasno nakon najavljenog skupa državnih organa Srbije i entitetskih organa RS-a.